Održavanje hidromelioracionih sistema, izgradnja nasipa i realizacija projekata kanalske mreže neke su od tema sastanka ministra Mirjanića sa rukovodstvom Voda Srpske. Zatražili smo od svih opština da one svoj dio posla urade na vrijeme kada je riječ o održavanju hidromelioracionih sistema, jer ne treba zaboraviti da javna ustanova ima u svojoj nadležnosti oko 250 km nasipa i kanala, sve crpne pumpe, ustave i veće vodotoke. Razgovarali smo o nekoj dinamici u budućnosti kako će se realizovati prije svega završetak radova po projektima koji se finansiraju iz Evropske investicione banke. To su projekti rekonstrukcija kanalske mreže ovdje u opštini Bijeljina, rekonstrukcija kanala Dašnica i Majevičkog vodnog kanala, zatim sanacija i rekonstrukcija Savskog nasipa u opštinama Gradiška, Srbac i Brod. Mirjanić i pomoćnik ministra za vodoprivredu Čedomir Stojanović sa saradnicima posjetili su mjesnu zajednicu Janja te održali sastanak kome su prisustvovali predstavnici grada Bijeljina i ove mjesne zajednice. Realizacija projekta Drinski nasip je zbog peticije mještanja Janje u zastoju, ali se nadaju da će današnji sastanak donijeti konkretnija rješenja. Mi ovdje imamo jedan broj ljudi koji su bili nezadovoljni sa tom trasom i nezadovoljni sa širinom toga nasipa. Međutim, danas je dosta bilo konstruktivnih predloga. Ako bi to ostalo neregulisano, to bi dobilo jednu hidrološku jako lošu situaciju i Janja bi bila mnogo češće plavljena nego do sada. Zato smo mi ovdje došli da pokušamo da iznađemo rješenje, da to što prije krenemo, da što brže uđemo u posao, jer mi imamo već raspisan tender za izbor izvođača u tom dijelu, znači etape 4 i regulacije rijeke Janje u donjem toku, tako da mi očekujemo da u narednom periodu se intenzivira i razgovori sa vlasnicima tih parcela i da se iznađe modus kroz cijenu ili zamjenu zemljišta. Svi smo ubijeđeni da je izgradnja samog nasipa neophodna kako bi nas zaštitila od velikih voda, kako rijeke Drine, tako i rijeke Janje. Naročito ako imamo u vidu izgradnju nasipa sa strane, sa srbijanske strane, time bi, ukoliko bi se to desilo, a ne izgradimo nasip sa lijeve strane obale rijeke Drine, mi bi bili u velikom problemu. Obzirom da grad vrši eksproprijaciju zemljišta i to je naš segment, kaže, koji mi na ovom projektu rešavamo, u tom znači domenu mi smo, kažem, potpuno spremni da ne samo za ovu mjesnu zajednicu gdje se danas nalazimo, nego za sve ostale mjesne zajednice, za sve ostale vlasnike koji će biti predmet eksproprijacije, maksimalno izađemo u susret. Drinski nasip mora krenuti sa realizacijom i on predstavlja opšte dobro za generacije koje dolaze i on prevazilazi lokalni interes grada Bijeljine i važan je infrastrukturni projekat Republike Srpske. Kao takav mora biti realizovana. Sve ono što stoji na putu da se brže realizuje, treba uklanjati strpljivim i stručnim radom, rekao je ministar Mirjanić na kraju posjete.